Radionica recikliranja papira i pravljenja novogodišnjih čestitki organizovana je u Medicinskoj školi dr. Izabele Emsli Haton u Vranju u okviru projekta Ekološka edukacija je ključ opstanka. Interesovanje učenika je veliko, a ovo je način da se kroz radionice i edukaciju usvoji svest o održivom razvoju i zaštiti životne sredine. Da deci danas pokažemo praktično da vidite kako se reciklira papir, jer reciklaža papira je nešto što je interesantno i što treba da sačuvamo prirodni resurs, šume, drvo. I tako da će deca saznati kako i na koji način će reciklirati papir, a ovo će biti i neka vaspitna uloga da oni od tog recikliranog papira naprave novogodišnje čestitke. Znači, radionica kao najbolji oblik rada i učenja sa decom, sa građanima, jer tu su svi aktivni učesnici, nema posmatrača, svi aktivno učestvuju. Medicinska škola dr. Izabele Emsli Haton inače je deo međunarodnog projekta Eko škola na nivou Srbije. Mi smo ovim povodom organizovali niz tih ekoloških akcija sa ciljem da se očuva i zaštiti životna sredina. Projekat se sastoji, nalazi se pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete i Ministarstva zdravlja. Sastoji se u praćenju niza ekoloških koraka uz organizovanje različitih ekoloških aktivnosti. Pa smo tako imali od septembra meseca čitav niz predavanja i različitih prezentacija, a ovim danas smo tim povodom u saradnji sa Gordanom Stanković, dugogodišnjim članom LEAP-a, došli do ideju da organizujemo ekoradionicu pravljenja novogodišnjih čestitki. Cilj projekta je razvijanje ekološke svesti kod dece, koja bi trebalo da bude na visokom nivou kako bi se sačuvala i zaštitila životna sredina.